Gloria in excelsis Deo.
snagom Kristove smrti i uskrsnuća također prelazimo s njome iz grijeha u nevinost, iz ropstva u slobodu i smrti u život. Oslobođeni Kristovim vazbom, prinesimo mu dostojnu hvalu. Isuse, ti nam po svojoj smrti i uskrsnuću darovao si Duha Svetoga za oproštenje grijeha. Nek nam euharistijsko otajstvo bude trajno pomirenje s tobom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Sestre, Eukaristija je gozba tijela i krvi Kristove pod prilikama kruha i vina. Nebeskim blagoslovom, neka je blagoslovljen naš grad, svi koji u njemu žive i rade, i plodovi našega rada, ime svemogućega Boga, Oca i Sina, Duha Svetoga. Amen.